Žalbeno vijeće Haškog tribunala poništilo je odluku pretresnog vijeća iz juna prošle godine kojom se Radovan Karadžić oslobađa krivice za genocid u 7 bosansko-hercegovačkih opština. Vijeće je tada utvrdilo da tužilaštvo nema dovoljno dokaza prema kojima bi Karadžić mogao biti osuđen za genocid nad Bošnjacima i Hrvatima u Bratuncu, Foči, Ključu, Prijedoru, Sanskom mostu, Vlasenici i Zvorniku. Predsjedavajući žalbenog vijeća Teodor Meron rekao je da je tužilaštvo iznijelo dovoljno dokaza koji bi razumnom presuditelju bile dovoljne da donese zaključak da su i teški uslovi i zlostavljanja bili usmjereni ka uništenju dijela Bošnjaka i Hrvata. Poništava odluku pretresnog veća kojom se gospodin Karadžić oslobađa optužbe za genocid u predmetnim opštinama pod tačkom 1 optužnice i vraća na snagu optužbe kojima se tereti gospodin Karadžić pod tačkom 1 optužnice. Odbija preostale žalbene osnove tužilaštva i vraća predmet pretresnom veću na dalje postupanje u skladu sa ovom presudom. Nakon što je žalbeno vijeće donijelo konačan sud o odgovornosti Karadžića za prvu od ukupno 11 tačaka optužnice, optuženi će se nastaviti braniti sam. Datum izricanja presude zakazan je upravo na 18. godišnjicu zauzimanja Srebrenice kada je počinjen genocid nad bošnjačkim stanovništvom, ubistvom preko 7000 bošnjačkih dječaka i muškaraca te protjerivanjem ostalih. Karadžić je oslobođen od prve tačke optužnice nakon rasprave po pravilu 98 bis, koji predviđa pravo odbrane da zatraži na sredini suđenja oslobađanje od onih tački za koje smatra da ih tužilaštvo nije dokazalo. Tokom žalbene rasprave glavni tužilac je podsjetio žalbene sudije da je mnogo svjedoka i dokaza da su bosanski muslimani i Hrvati ubijani od strane bosanskih Srba u tim opštinama i to u velikim razmjerama. To je podsjetio i predsjedavajući vijeća Teodor Meron. Druge izjave u spisu također upućuju na to da je Karadžić imao genocidnu nameru. Naprimjer, Karadžić je navodno izjavio da je njegov cilj da se, citat, rešimo neprijatelja u našoj kući, Hrvata i muslimana, i da ne budemo u istoj državi sa njima. Kraj citata. I da će, ako izbije rat u Bosni, muslimani nestati i biti uništeni. S druge strane, Karadžić je tokom žalbene rasprave pozvao žalbene sudije da potvrde oslobađajuću presudu, opisujući se pri tome kao mirotvorac koji se trudio zaustaviti rat.